I ove godine po sedmi put u medresi Osman Efendija Ređović u Visokom organizovana je ljetna škola Mala medresa, koja je još uvijek jedini program ovakve vrste u Bosni i Hercegovini. Radi se o projektu u kojem učestvuju mladi ljudi iz Sjeverne Amerike uzrasta od 14 do 18 godina. Ovaj projekat je u stvari dio našeg misijskog djelovanja i brige za budućnost i vjerskog i nacionalnog identiteta Bošnjaka, odnosno druge generacije Bošnjaka koji su rođeni i odrastaju u dijaspori. I ovo je projekat koji je osmišljen zato da im pomogne da sačuvaju emanet vjere i emanet domovini. Ideja je da tokom ljeta provedu 15 dana na jednom edukativnom programu ovdje u medresi. I evo, to već uspješno traje već 7 godina kao partnerski projekt, što znači da Islamska zajednica Bošnjaka na čelu sa muftijom doktorom Sabahudinom Ćemanom vrši marketing, prikuplja imena kandidata i dakle proslijedi ih, da tako kažem, do nas, i oni su naša briga od aerodroma do u narednih 15 dana. Tokom dvije sedmice polaznici su imali predavanja, ali i različite sportske, kulturne, vjerske i druge sadržaje. Organizovani su i cjelodnevni izleti u kojima su se upoznali sa prirodnim ljepotama Bosne i Hercegovine, ali i njenim historijskim znamenitostima. Inače, tamo gdje ja živim nema puno naših ljudi i došla sam vamo da poznam neke nove ljude, možda nešto i naučim. Što ti se najviše ovdje u medresi sviđa? Najviše mi se sviđa društvo. Svaku noć imamo druženje na vani i lijepo se družimo i naučila sam nešto o svojoj vjeri i svojoj kulturi. Došao sam ovo mi sad drugi put zato što mi se ono baš sviđa, profesori i časovi mi se ono sviđa, a mi se najviše sviđa ono, dolazi nova raja, dolazi svi iz druge države u Americi i baš praviš dobru, ne znam kako je, relationship, tako sa ljudima ovdje. Projekat Mala medresa za djecu i omladinu iz džemata Islamske zajednice Bošnjaka Sjeverne Amerike je započet 2009. godine, tada samo u saradnji sa džematom St. Louis. Uz mnogo truda i angažmana osoblja medrese, predstavnika Islamske zajednice Bošnjaka Sjeverne Amerike na čelu sa muftijom Sabahudin Efendija Ćemanom, projekat je iz godine u godinu rastao i razvijao se, te se proširio i na ostale džemate. U formatu u kojem se sada realizira, projekat je pokrenut 2013. godine.